Sarajevo je bilo domaćin skupu infektologa i ljekara porodične medicine. Tim povodom razgovarali smo sa akademitkinjom profesoricom doktoricom Mirsadom Hukić, koju smo pitali koliko se mladi često odlučuju na formiranje porodice. Asocijacija infektologa Bosne i Hercegovine i Udruženje doktora porodične medicine Bosne i Hercegovine organizatori su šeste škole infektologije HIV i spolno prenosive bolesti, naziv je šeste škole u organizaciji. Tim povodom razgovarali smo sa akademikom profesorom doktorom Mirsadom Hukić, koja je održala uvodno predavanje pod nazivom Uloga spolno prenosivih bolesti u nastanku steriliteta žena i muškaraca. Ja sam na ovom predavanju naglasila da mi ostajemo bez ljudi. U Bosni i Hercegovini je sad manje milion ljudi nego što je bilo prije 20 godina, poslije rata. To je strašno, ljudi odlaze, mladi zapravo odlaze, stariji ostaju, a i oni koji su ostali mladi teško se odlučuju za porodicu. A kad žele, onda zbog razno raznih razloga ne mogu da imaju djecu. Jedan od razloga su spolno prenosive bolesti koje mogu biti potpuno asimptomatske. Profesorica Hukić naglašava kako se neke bolesti prenose spontano, ali ostaje senzibilizacija organizma. Ja sam također danas naglasila da je Zavod Nalaz osnovao jedan centar za HPV infekciju, to su infekcije sa humanim papiloma virusima, i jedan centar za bračnu neplodnost. I tu radimo kompletnu obradu bolesnika, odnosno ispitanika ili korisnika koji je došao da vidi u kakvom je zdravstvenom stanju ili je došao da se liječi. Docent dr. Rusmir Baljić napominje kako se u bosansko-hercegovačkom društvu nalazi veliki broj oboljelih, posebno mladih, koji ne znaju svoj status. Ovo je prilika da ukažemo i ljekarima iz primarne zdravstvene zaštite da pokušaju prepoznati ljude, pacijente koji spadaju u te riziko grupe i da im predlože savjetovanje, odnosno dalje testiranje na HIV i spolno prenosive bolesti. Nažalost, sve ove bolesti su u posljednje vrijeme u porastu u Bosni i Hercegovini. Docent dr. Zaim Jatić, predsjednik Udruženja doktora porodične medicine Federacije Bosne i Hercegovine, istakao je važnost održavanja ove škole. To je veoma važno pitanje, ne samo govoriti o HIV-u, nego govoriti i o seksualno prenosivim infekcijama koje često u svakodnevnom životu i pacijenata i zdravstvenih radnika su potisnuti, o čemu se ne priča, i ovo je baš dobra tema da zajedno infektolozi, porodični ljekari čitav dan raspravljaju o seksualno prenosivim infekcijama. Neki od predavača na školi su bili primarius dr. Jasna Topalović, profesor dr. Emina Kasumagić-Halilović, docent dr. Fatima Gavranka-Petanović, primarius dr. Suzana Arapčić, primarius magistar nauka Amela Kečo i mnogi drugi.